Znaš Muđan kaže, možda nas mrzi Muđan. Gdje mi ovaj kak se zove kurac? Jesam ja, na ja, je bilo naj, klasični. Vidi što stavi ovdje, da se izreklamira, znam li se šuge čovjek? Zajmaj si ima pravo čovjek, nek klipa, nek, nek, nek grinda, nje patka. Al ću mu dislajkat, koga jebi. I dislajke trnik jebi Ajde vam šta muđa, brat kaže, muđa. Among Us na aparatima. A dobro, vi, ste od uvek ljudi moji. Pazi, ja, ja iskreno... Hokkaido, iskreno, ne znam kako bih... Ne znam kako bih igrao tu igru. Jer nemam... 10 ljudi s kojima mogu da igram. Evo ima nas! Ima nas, i boga mi. Uvijek je, muđa, brate, mu uvijek si dobro, dobrodošao da kod nas igraš. Bez ebancije. Ne, bez bancije sad. Ne zajebajem se, uvijek je dobrodošao da s nama igra. Fasno, nemam, brate, deset prijatelja s kojima mogu da igram. Sa youtuberima ne želim da igram, jednostavno. Jer... Što, brate moj, musliman? Jer nikada, apsolutno nikada, vi mene znate što s toga tiče. Nikada nisam volao da se družim sa youtuberima. Pa nećemo se družiti, igrat ćemo igricu, brate moj, pa. Kod da sad družim sa... A dobro. A dobro, ja s guhom se ne družim, nego igramo igrice. Pa jo, zabavljamo se. Samo zbog snimanja. Znači, ne mogu ja to, ta novo peče na te... Znam ja šta je ovo, zbog kanalica. Ovo je zbog kanalica. Je testo i to ja to ne volim, brate. Ne mogu ja ovdje da se družim sa njih deset orod jednom. Pa nećemo se druž, brate moj, pa. Mislim, ono, igrat ćemo. Nećemo zružiti nekoj igrat. Pa ja, nećemo zružiti nekoj ćemo igrati igricu, ono, zabavati se. Pa ne, ne, pa ne, ne druži se ni ja sa Lugatom guhom svaki dan, vrate moj. Dođemo tu, zabavimo se, igramo igrice, boli nas kurac, šta? Pa realno! Ja, što da ne? Mogu bih sa vama? Znaš šta, previše on počeo sratu za nje vrijeme, ima da, ima da napravim još neke kanalce klipove. Boga, napravit ćeš 500 onih kanalica, ima da mu, ima da mu pronađem u svaki moguću sobu ću mu pronać kanalicu po jednu kablu. Evo ga! Šta je ovo ovdje? Šta je ovo ovdje, jel? A, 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 se reš nam, jel? Za mon gas. Šta je ovo ovdje, ljudi? A šta je ovo ovdje? Aj sad iskreno budite. Šta je ovo ovdje? Nemojte li vi srat sad? Nemojte sad bira strane na čili Šta je ovo ovdje? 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 Ajde vi recite! Vi ste dokaz! Vi ste dokaz! Jel trebam povećavati kameru? Jel trebam povećavati kameru? Nemojte, nemojte me tjera da povećavam kameru. Ako povećavam kameru, najavću još jednu kanalcu. E, a šta je ovo ovdje? Čekaj da malo bolje vidim okolo. Ovo je, pretpostavljam, bila kanalca. Kaba. Boga. Do, dođete na Discord i digam sa vama, to je jedini način, brate, kako bi... Vidva je braćala mu upravo donirao 2 eura neki. Nije upravo, nego mislim tad. <laughs> Brat moj van im je braćala. Mogu da igra. Ali ja da ja sad ulazim i da sa youtuberi ne pada mi apsolutno na pamet. brate. Što mu je ovdje? Vi vidite bilu tačku ovdje. Svega mi. Riža možda upala. Nemam pojma. No, ni... Čekaj, ba, ne, pa ne, nisam ga slušao šta pričam. Ali ja da ja sad ulazim i da sa youtuberi ne pada mi apsolutno na pamet. Bad. A moguće da viba? <laughs> ne, moguće, bez jebancije da je čviba. Jeste lajkovali vi stream, ali čekaj, ba. Ne mojte sratni viba. ba. Jel ja džaba radim ovdje reakciju, ba. Radim za preglede, tišina. Aaaaaa! Mođa! Kako raznovat, nikako. Ja takav sam da to ono ne žalim sada zbog igrice i nemam pojma ni ja da ja sad krećem da ja sad e, kao e kao nismo se nismo znaš nikad nismo pričali u životu ovo ono ajmo da igramo igrice zajedno. Ne. Mislim, ima dobro poštojem njegovo mišljenje, mislim, ima on pravo rad kako on želi, kako, s kim hoće da igra i kako želi s kim, to mislim, ne, realno, treba cijeniti sva, svač, svače mišljenje, takva je njegova odluka, ali, Samo ću reć da se ne slažem sa ovim što kaže družba, mislim vidi, družba je družba, a YouTube je YouTube, brate mu. Mislim, ja barem tako gledam. Ja barem tako gledam. Iskreno. Ono, vidi, evo na primjer PewDiePie, njegov video. I PewDiePie se ne druži sa onim ljudima koji, s kojim igra Among Us. I, i pa jel ljudi? Naprimjer, um, On igra, vidio sam, tamo igra sa Twitch trimerima PewDiePie. On se s njima ne druži, al' brate, to se zove kolab. To se zove, ono, kao... Kolab, ako znate šta znači, jeb***, da vam ne prevodim. Mislim, pa neću nija... Ne mislim se ni ja s nekim od onima što igram s njima. Ono, svaki dan da se družim, brate, ali... Mislim, ako imamo mogu mogućnost da zajedno igramo... Zašto da ne? I, mislim... Poštujem njegovo mišljenje. Saradnja! Saradnja, da. Da, da, saradnja, suradnja, kako već. Mislim, ono... Svaki streamer tako radi. Sara, suradnju, brate, ono... Sa tim nekim... Mislim... Kako on hoće, ne radi kako hoće. S nama je dobro uvijek da igra, mislim, ono... Ne moramo se mi družiti ili družiti ili nešto. Tu smo da se zabavimo, da zabavimo narod. Jer, Što više youtubera na jednom mjestu, ja mislim da je to i publici zabavno. Zar ne ono, mislim? I publici je realno zabavno kad smo svi tu. Oh, najm... Likeujte stream. Dok nisam polupao sad sve. I ne. Jednost... Ide ključ nakon reakcije. Stvarno ne. Ja hoću kad s nekim sad nam pričam da ne bude samo zbog jebene igrice. Pa dobro, on hoće, na primjer, s tim ljudima da se druži. S kojima igra, valjda, kak sam ja s konto Mislim, pošteno je bi ga, pošteno njegovo mišljenje Ne bog ja ništa protiv njega, on ima pravo upravljati kako hoćeš, kako želi Ja samo dajem svoje mišljenje Dobla TV, mi hvala uh, za subscribe Omar M, hvala ti Vidi Hitmana, joj kad smo igrali Hitmana, ljudi, to je bilo dobro, majke Kad smo Hitmana pucao Neka, brate, neka se svi drugi druže, ja ne moram. Mislim, nemam, nemam potrebe za tim. Nikad što, nisam brate, brate moj? Što, brate moj? Znaš, i kad igrat se iskupi hype, i kada propadne, i kada više nemaju tolke gledalce na njoj, samo prestanu da je igraju, vraćaju se na roleplay, i tako dalje, i tako dalje, uvek isti kurac. What the fuck? What the fuck, bro? Na njoj, samo prestanu... Znaš, i kad igrat se iskupi hype, i kada propadne, i kada više nemaju tolke gledalce... Na... Ne... Brate, ja igram horror streamove. Ja igram sve živo, brate. Ja igram svaku igricu moguću, čak sam i Hitman igrao. Ja sve igrice igram, brate. Ja sve, brate, igram njoj, samo prestanu da je igraju, vraćaju se na roleplay i tako. A ne, vidi, ne, vidi. Uh, ja isti gledalci imam bili youtuberi na moj stream ili ne bili. Bili smo sad igrati Among Us. Pa ja, ovaj onaj... Impe možda bio tu. I ostali su bili sve skroz mali youtuberi. I bilo je ista gledanost. Igro ja sa Guhom, Čodom, Jankom. Eto, Janko je došao na stream. Jedan od baš veći youtubera, pa mi se nije gledanost mijenjala gore dole. I uvijek ista mi, uvijek mi ista bila gledanost. Ono, ne govorim za tebe koji gledam za ove takozvane streamere. Pa, mislim, dobra, ali ja govorim za sebe. Govori, mislim, on govori za streamere, znači na sve cilja streamera. Ali ja fakat, ne, fakat ja... Ja sam čovjek koji igra sve igrice. Ja sam čovjek koji, koji igra sve igrice. Ja sam igrao i Last of Us, igrao sam i Hitman, ovo što on igra, igrao sam, nema koji nisam igricu igrao. Zato što ja volim streamati, ja želim da streamam sve ostale igrice. Ali kad je došla prilika Among Us, kad se pojavilo Fall Guys i to ovo ono, zašto ne igrao s drugima? Ono, mislim, što da ne jebot, ono, Što zašto da ne, ono, mislim... Družba je družba, služba je služba. Ja imam privatno društvo napolje. S kojima se družim i sve to... Ne družim sa Snugatom svaki dan, ono... Da spričamo i da se zajebajemo... Ali mi je prijatelj. Prijatelj mi jest. Ali ne družim se ni sa Guhom svaki dan, ni tišta... Ali bi kad... Ako ima neka igrica koja je dobra u multiplayeru, zašto da ne, jepote? Zašto da ne, ono, mislim? Iskreno, zašto da ne, ono? Mislim, mislim, njegovo mišljenje treba poštovati. On tako želi, tako želi, to je... samo kažem. Ali ovo, ovo, što se vraćaju svi odmah na roleplay radi gledanosti, i nije istina, ja, mislim, ja nisam, evo, roleplayo već, koliko, 5-6 mjeseci nisam roleplayer, mi je muka bilo od, roleplaya, pa sam igrao igrice koje su najmanja gledanost bila, koju, ko niko ne gleda te igrice. Naprimjer, Last of Us 2 sam igrao, gledalo mu 500 ljudi, ali volim igrat tu igricu i da me 200 ljudi gleda tu igricu, ja ću igrat. Mene ne zanima to, ono, iskreno, ne, ne zanima me. Ja volim, ja stvarno, šta god da izađe, evo, izađe PlayStation 5, Spider-Man, ovaj, Spider-Man novići izađe. Ja ću odmah ono taj, Spider-Man igrat. Ja hoću odmah taj Spider-Man igrat. Majke Mislim... Ako ikad želi Muđa da igra s nama... Ili ima poziv direktno od mene... Da se zabavimo, da... Da igramo, da se družimo... Ako ne želi njegova stvar, mislim, ono... Re, mislim, realno. Realno. Poštujem njegovo mišljenje, poštujem. Sve poštujem njegovo mišljenje, ali ono, mislim... Što da ne zajebavat se svi? Realno. Tako dalje, tako dalje, uvek isti kurac. Uvek, znači, na našoj stream... Ja sam to primetio, sad ne znam dokud da li ste vi primetio. A ja sam to jebeno primetio na našoj streamerskoj sceni. Eto, primjer, sa čudom se niko ne druži, ali igrate sa njim i zabave. Da, čudom se, na primjer... Um, evo, na primjer... Ljudi misle sad da... Zato što sam ja ono čudu prcu za ono čuda je kriv, što sam pravio mimove za čudu. Ljudi misle sad kontaju naš, ono mi se ne volimo i to ono, to je samo šprdancija bila neka. Opet smo tu igrali na kraju dana, zajbavali smo, ja se s njim ne družim, ne družim, nije mi prijatelj, ne, ne smatram ga prijateljom, ne, mislim, ne smatram ga zato što, ono, smatram ga kao kolegu nekog, koji, na primjer, kad odemo negdje tamo u Beograd, popijemo kafu, ovo, ono, malo se ispričamo, t, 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 odigramo tu igricu, ono, Što da ne, jebute, ono, zabava, mislim. Apsolutno se okreće, znači, dve stvari. Ili se igra roleplay zato što je u hajpu, ili dođe neka iglica u hajpoj, pa se igra ona. Apsolutno, znači, nema treće. U... A ima, vrate. Mislim, ne znam za druge streamere, ali, ali realno ja koji god sam streamera gledao, Nije bilo samo Fall Guys ili Among Us. Mislim... Pa jebo evo... Evo, evo čeka, evo sad ću gledat ovi koje sam subscribao, da vidim ko je sve live. Evo, ko je sve live. Evo, Senad Live Counter. Gala sam dala Fortnite. Drmex Roleplay, dobro, to je njegov kontent, ono ima pravo. Rule 51, Dirty Rally, I nemam više nikoga ko je u strani... Hrapa! Dobro, roleplay. Delic, League of Legend Legends. Nune i Omegle. PUBG! I Talk 2. Pa mislim... Mislim, moje mišljenje samo, ali hajde. Nikad brige, nikad sreć, pite samo Crash, eh, Crash Express. Wonder i PUBG igra ja igra Uvek je isto. Ja horor igram, ja horor volim igrat. I vi volite gledat moje horor streamove. Stvarno, ja stvarno horor obožavam igrat. Ja stvarno, ja stvarno volim naći igrat. Horor. Ali ono... Dobro, njegovo mišljenje, mislim, ono, treba poštovat svače mišljenje. Na PlayStation sam igrao svakakve igre. Evo ova mala kaže u chatu. Na PlayStation sam igrao svakakve igre. Roket Liga pa mi puknemo posle Among Usa. Dobro. Pošteno mislim. Ajde vam dam ključ.